Preko 150 prosvetnih radnika iz Vojvodine okupilo se u kući fudbala sa ciljem afirmacije primjera dobre prakse u učenju, praćenja i podsticanja razvoja dece predškolskih ustanova i učenika osnovnih i srednjih škola, kao i upoznavanja sa aktuelnim promjenama u obrazovnom sistemu naše zemlje. Ideja je potekla i od školske uprave i od okruženja, kažem, naših nadležnih koji su prepoznali ono što smo mi radili u zadnjih 3-4 godine, da smo pokušali promijenili mnogo toga u svom radu, od slabog upisa do dobrog upisa dece u školu, od loše saradnje sa privredom do dobre saradnje sa privredom, i odlučili su, znači, da se taj skup održi kod nas, da budemo domaćini, da ispričamo našu priču, odnosno da čujemo i priče drugih, da bismo mogli dalje napredovati u ovom što radimo. Iz školske uprave u Novom Sadu ističu da ih je agilnost i aktivnost Staropazovačke tehničke škole, kada je u pitanju pre svega dualno obrazovanje, opredelilo da ovaj skup u saradnji sa Novopazovačkim centrom za neformalno obrazovanje Drugi korak organizuju baš u Staroj Pazovi. Postoje dva načina da se neki sistem može naprediti. Prvi ima taj spoljašnji okvir koji podrazumeva, znači, promjene nekih zakonskih akata, podzakonskih, izradu pravilnika, izradu novih nastavnih planova, i to je put koji je dosta ovako spor i iziskuje određeno vrijeme. Međutim, postoji i drugi put koji je brži, a to su promjene unutar samog sistema. Da bi se ove promjene desile, mi moramo imati ljudske resurse koji dobro poznaju sistem, koji su svjesni da se sistem mora menjati i unapređivati, i koji imaju u krajnjem slučaju i snage da to promjene. Ono što najbitnije jeste to da ljudi koji budu menjali sistem budu spremni za razmjenu svojih znanja i svojih iskustava. Realizacija stručnog skupa omogućena je, između ostalog, zahvaljujući podršci opštine Stara Pazova. To je skup koji pokazuje još jedanput da naša opština pridaje veliko značenje obrazovanju, kako u predškolskim ustanovama, tako i osnovnim i srednjim školama. Naša opština je partner i osnovnim i srednjim školama u napređenju prosvetnog sistema u Republici Srbiji. Predškolska ustanova Radost u Novim Banovcima predstavila se temom doprinos horizontalnog učenja građenju kvaliteta predškolskih ustanova, dok su predstavnici Staropazovačke tehničke škole govorili o interesima dece i principima intersektorske saradnje, kao i o ključnim kompetencijama za 21. vek, koje se pre svega odnose na primjenu informaciono-komunikacionih tehnologija u srednjoškolskom obrazovanju.